Međunarodni krivični sud u Hagu izdao je nalog za hapšenje ruskog predsjednika Vladimira Putina, optužujući ga da je odgovoran za ratne zločine počinjene u Ukrajini. Međunarodni krivični sud u Hagu saopštio je da je izdao nalog za hapšenje ruskog predsjednika Vladimira Putina zbog ratnih zločina zbog njegove navodne umešanosti u otmice dece iz Ukrajine. Sud je u saopštenju naveo da je Putin navodno odgovoran za ratni zločin protivpravne deportacije stanovništva i protivpravnog preseljenja stanovništva iz okupiranih područja Ukrajine u Rusku federaciju. Takođe, izdat je nalog za hapšenje Marije Aleksejevne, komesarke za prava deteta u kancelariji predsjednika Ruske federacije zbog sličnih optužbi. Bivši komandant operativno-potražnih grupa na Kosovu Goran Radosavljević navodi da izdavanje naloga za hapšenje Putina nije ništa neočekivano. To je ista matrica kao za hapšenje Slobodana Miloševića. Oni hoće da budu vladari sveta, a na tom putu im stoji Rusija, Kina i mi, kojima su polomili zube, rekao je Guri. Publicista Tomislav Kresović istakao je da nalog za hapšenje predsjednika Ruske federacije znači da je u pitanju objavljivanje rata od strane Zapada Rusiji.